Zima u Kraljevskom gradu. Naziv je praznične manifestacije u Srebreniku. Organizator je turistička zajednica ovog grada, a o sadržajima koje ona obuhvata razgovarat ću o tim sadržajima sa Adnanom Bijelićem iz turističke zajednice grada Srebrenik. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro vama i dobro jutro vašim gledalcima. Bolje vas našli. Evo, protekli dani su bili u znaku priprema za početak manifestacije i ona zvanično počinje danas, je li tako? Tako je. Turistička zajednica naravno se radi sa gradom Srebrenik i uz podršku grada Srebrenika je u proteklih, pa mogu slobodno reći, nekoliko mjeseci već radila na pripremi ovogodišnje manifestacije Zima u Kraljevskom gradu. Mi smo i ove godine pokušali da nekim skromnim sredstvima sa lokalnim snagama napravimo nešto da se i naši sugrađani, a svi oni koji dođu u Srebrenik osjećaju ugodno i lijepo. Da se osvrnemo na prošlu godinu, je li Srebrenik bio posjećen? Pa Srebrenik... I kako su očekivanja od ove godine? Tokom ove godine, kao i sva druga turistička središta, bio puno posjećeniji nego ranijih godina, obzirom i na korona, sve ono što se dešavalo. Također i manifestacija koju smo imali prošle godine je bila prilično posjećena i pozitivno ocjenjena. Iz toga smo mi i nastavili tim nekim putem i trendom da održimo taj neki nivo kvaliteta i manifestacije i svega onoga što treba da se dešava u predpraznično vrijeme. Jesu li obrtnici dobili priliku u vašem gradu da... Da, naravno. Mi imamo 5 nekih malih kućica na gradskom šetalištu. Putem javnog poziva dodijelili smo te kućice. One su već od sinoć otvorene. I evo, od večeras pa u narednih mjesec dana svakodnevno one će da pružaju uslugu svima onima koji se zadese na gradskom trgu Srebreniku. Kažete mi, pored kućica, šta je još u ponudi? Pa mi ćemo imati kulturno-zabavni program kako za naše najmlađe, tako i za one srednjih godina i za one malo starije, kako za domaće, za sugrađane naše, tako i za sve one, ja mogu slobodno reći, koji su na prinudnom radu, rasuti po cijelom svijetu, u Evropi, koji će evo... Dolazi na dijaspora, je li? Pa evo, ja pokušavam da ih ne zovem dijasporom. To su naši sugrađani koji su evo... Ja se nadam privremeno na radu u Evropi i u drugim zemljama i oni kad dođu ovdje da se mogu ugodno osjećati. Mi ćemo imati tu, kako sam rekao na početku, uključene više naših lokalnih kulturno-zabavnih radnika. Imaćemo raznorazne muzičke večeri, zatim imaćemo 2 noći posvećene našim najmlađim, odnosno 2 dana posvećene našim najmlađim. To su 24. i 12. subota kada smo angažovali nekoliko klovnova sa jednim finim programom za naše mališane i također 30.12. u petak u poslijepodnevno vrijeme imamo u organizaciji jednog udruženja, jedne neformalne grupe građana, nije da se hvalim, iz Srebrenika sam, podjelu paketića za svu djecu iz Srebrenika. Znači minimalno 500 paketića će da bude dodijeljeno taj dan na gradskom trgu, naravno uz prigodan program. Kažete mi, dakle, evo, govorimo da će najmlađi zaista uživati, evo, 2 dana ste potpuno posvetili njima kada je u pitanju ova manifestacija. Pored ovih kućica i što smo vidjeli, evo, ovo su arhivski snimci, da samo kažem našim gledateljima, Srebrenika od prošle godine, s obzirom da ste vi pripremali i palite, dakle, tu rasvitu zvanično, ako već niste sinoć, onda večeras, je li tako, onako kako će Srebrenik u stvari zaista izgledati ove godine. Evo, zato smo mi pripremili arhivske snimke da se podsjetimo na 2021. godinu, kada ste, evo, na ovakav način okitili grad. Neće se ono mnogome razlikovati, vjerujem, ni ove godine. Pa bit će malo nekih dodatnih stvari. Mi smo pokušali da ne budemo rastrošni, da iskoristimo sve ono što smo nabavljali do sadašnjih godina, ali evo svaki godin pokušavamo nešto malo da dodamo kako bi sa malim sredstvima opet imali neku novinu. Bili malo drugačiji. Da, evo kažem, za mlađi ste kazali, a šta će oni stariji pored kućica koje će biti postavljene i tih mogućnosti da se nešto kupi, prošita i tako dalje, uživa u ljepotama, u blještavilu i tako dalje. Šta će još biti pripremljeno za stariju populaciju? Dočeka na otvorenom u Srebreniku nema, to znamo. Nemamo dočeka na otvorenom, imat ćemo vatromet, naravno kućice će da radi tu noć, bit će neka prigodna muzika, međutim, naravno, zbog nedostatka finansijskih sredstava, nismo htjeli da idemo sad u neke rizike da pokušavamo da crpimo, da ne kažem drugačije, i gradski i
budžet i budžet turističke zajednice, da trošimo neka ogromna sredstva. Naši sugrađani imaće priliku u svim ugostiteljskim objektima u gradu Srebreniku da oni koji slave, naravno, da dočekaju tu novu 2023. godinu, za koju se nadam da će nam biti bolja od ove 2022. Također, svi naši ugostiteljski objekti imaju raznorazne programe u ovo predpraznično vrijeme. Znači, pored onog svega što se dešava na gradskom trgu, ja ću kazati da naši sugrađani, naravno i svi oni koji dođu u Srebrenik, imaju razloga da posjeti Srebrenik ovih narednih 15 dana, pa možda i mjesec dana. Bit će tu programa za sve. Mi imamo situaciju da se naš Centar za kulturu, Dom kulture, naša kinosala renovira, tako da nismo mogli ići u tom pravcu da pravimo program u zatvorenom prostoru. Nadam se da ćemo već iduće godine imati uređenu kinosalu, pa da ćemo moći raditi i određene predstave i sve ono što zahtijeva taj zatvoreni prostor. A evo, kako sam rekao, bit će tu također u organizaciji naših udruženja žena, bit će prvi puta organizovana Četenijada u sklopu manifestacije Zima u Kraljevskom gradu. Četenijada je 21.12. u srijedu. Zatim bit će neko sjelo uz kolače, bit će neko narodno sjelo, također bit će tu dosta akustične muzike, zabavne muzike, pa mogu reći rock'n'rolla. I tako da svako će naći za sebe ponešto. Dakle, u svakom slučaju, kada je u pitanju turistička zajednica grada Srebrenik, na promociji se vrijedno radi tokom cijele godine i koliko ste promovisali ovu manifestaciju, s obzirom da mi kroz jutarnji program stalno govorimo o tome u kojim gradovima i općinama Tuzlanskog kantona su pripremljene i već je započete ovakve manifestacije i pozivamo građane naravno da dođu u gradove, a ukoliko u njihovim općinama i gradovima nema te praznične atmosfere i tako dalje. Koliko ste uopćenito radili na promociji svega što radite i što će biti obuhvaćeno u ovih, kao što ste kazali, vjerovatno i mjesec dana s obzirom prema najavama, da bi ova manifestacija mogla trajati do 15. januara? Turistička zajednica grada Srebrenik pokušava da tokom cijele godine radi na promociji svega onoga što se dešava i što postoji na području Srebrenika. Prije svega, ja se zahvaljujem vašoj televiziji koja u kontinuitetu prati sve ono što se radi u Srebreniku i naravno sve ono što treba pokazati kako našim ovdje lokalnim turistima, da ih tako nazovem, tako i onim koji treba da dođu iz zemalja okruženja pa i dalje. Također radimo na promociji kroz printane medije, pokušavamo da naš stari grad nikad ne zaboravimo, obzirom da evo i manifestaciju zovemo Zima u Kraljevskom gradu. Mi se pozivamo na to da je naš prvi bosanski kralj Tvrtko rođen u Srebreniku. I obzirom na to, tako smo i nazvali u manifestaciju, pokušavamo da Srebrenik brendiramo kao kraljevski grad, da svima kažemo da Srebrenik ima tradiciju, naravno samim time i ovi ovdje prostori su veoma važni kako za Srebrenik, kako za Tuzlanski kanton, tako i za Bosnu i Hercegovinu, obzirom da se taj prvi bosanski kralj Tvrtko rodio negdje, evo, ja mogu kazati, pod zidinama starog grada Srebrenika. Koliko je stari grad posjećen generalno bio prošle godine, po svim informacijama i sami ste kazali da je to sve veći broj turista koji su zainteresirani da ga posjete. I generalno, kolika je prednost u toj promociji od osnivanja turističke zajednice u Srebreniku? Pa osnivanjem lokalnih turističkih zajednica, lokalna zajednica dobila priliku da kažem, u prvom licu promoviše sve ono što se nalazi na toj lokalnoj zajednici. Obzirom na sve ono kako se danas, kakvi su trendovi u turizmu, Srebrenik pa i bilo koja druga lokalna zajednica nije u mogućnosti da sam pravi nekakve ogromne posjete, da dovodi ogroman broj ljudi. Međutim, kada uzmemo obzir da pored Srebrenika imamo Gradačac, pa imamo Tuzlu, imamo Panonska jezera, pa imamo, mogu reći, Brčko, pa Gračanicu i sve ostale, mislim da imamo puno toga za pokazati zajednički. Evo, mi koristimo to u svaku priliku da ispromovišemo Srebrenik i ovdje u saradnji sa Turističkom zajednicom Tuzlanskog kantona pa i sa Turističkom zajednicom kantona Sarajevo. Izlazimo na neke sajmove, šaljemo svoje materijale na sajmove u okruženju, na sajmove inostranstvo i mislim da sve više i više kako naši domaći, tako i oni strani gostiju dolazi i posjećuju ove naše krajeve ovdje. Mi to imamo taj pokazatelj obzirom da se na stari grad naplaćuje ulaz, da se starim gradom gazduje, tako iz godine u godinu povećava se broj turista. I sama korona je
donijela nešto dobro, ako se može tako kazati. Donijela je ono da je pokrenula domaće stanovništvo da obilaze domaće destinacije, domaće lokalitete, naravno. Tako je, gdje živimo. Pa onaj, mislim da moramo raditi puno više sa djecom školskog, pa preškolskog, pa školskog uzrasta, da prvo upoznaju lokalnu zajednicu, zatim uži, pa tek onda širi zavičaj, onda sve ono ostalo. Ako budemo radili s tom malom djecom, ako budemo tu malu djecu navikavali da treba da hodaju, da upoznaju, da vide, da obilaze, imat ćemo generacije i generacije turista unutar Bosne i Hercegovine. Ako propustimo tu priliku, ako toj djeci ne stvorimo naviku da obilaze domaće destinacije, domaće lokalitete, da ne idu u pozorište, mislim da ćemo izgubiti nepovratno generacije i bojim se da dugoročno gledano da će Bosna ostati poprilično prazna. Turistička zajednica generalno ne može raditi sama, bez obzira što ima potporu dakle, turistične zajednice Tuzlanskog kantona. Vjerujem da ste se i vi nekako otvorili prema udruženjima i organizacijama koje su dakle, neko ko također promoviše turizam i što jeste promocija turizma. Turistička zajednica je samo jedno tijelo koje okuplja sve one aktere koji su bitni za turizam i za razvoj turizma. Prije svega moram naglasiti da je tu broj jedan grad Srebrenica, gradska uprava, koja u punom kapacitetu i zajedno sa turističkom zajednicom stoji na tom putu i pokušava da svima da prostor. I možemo se pohvaliti da u posljednjim godinama imamo raznorazna udruženja žena, imamo raznorazna udruženja koja rade svako u svom domenu i svako doprinosi onoliko koliko on može promociji našeg Srebrenika. Da, i kada je to zajedno, kada se zradi, onda je to ona prava Naravno, promocija. Naravno, niko sam ne može postići puno, a svi zajedno možemo postići puno. I evo još da kažemo, evo da pozovemo, ja ću vama dati priliku, naravno, gledatelje vezano za ovu manifestaciju Zima u Kraljevskom gradu. Pa naravno, ja pozivam prije svega naše domaće u Srebreniku da izađu, da prošetaju, da oživimo taj grad, jer nije dovoljno imati samo općin grad. Najbolji ukras grada su njegovi stanovnici, njegovi ljudi. Naravno, pozivam i oni iz okruženja. Mi ćemo, evo, ako ne danas, početi objavljivati sve ono što će se dešavati u narednih mjesec dana, pa da pogledaju programe i ostali turističkih zajednica, ne znam, i sve ono što se dešava u Tuzli, u Gračanici, u Gradašcu, pa i u Srebreniku, evo, da probamo mijenjati mjesta, da u narednih mjesec dana i naši iz Srebrenika odu i do Tuzle, a naravno i da ovi iz Tuzle dođu i do Srebrenika. Da budemo i u Lukavcu, i u Gračanici, i u Srebreniku, u Gradašcu, da. Naravno, svi zajedno smo puno jači. Hvala vam lijepa što ste došli u jutarnji program i evo, dakle, zvanično smo najavili danas početak manifestacije u Srebreniku Zima u Kraljevskom gradu. Hvala vam za gostovanje. Hvala vam na pozivu.